Živinice su prepoznatljiva lokalna zajednica kada je riječ o razvoju privrede. Geografski položaj Živinica i frekventnost saobraćaja kao i niže rente te pojednostavljenje administrativne procedure za pribavljanje neophodnih dozvola neki su od razloga zašto se privrednici odlučuju za otvaranje firmi ili širenje već postojećih kapaciteta. Finansijski efekti ulaganja u poslovne zone vidljivi su i u poslovnim statističkim podacima. Mi smo uspješno realizovali, izgradili i popunili skoro poslovnu zonu Ciljuge 2. Osim te poslovne zone, uspješno smo ranije realizovali poslovna zona Maline i poslovna zona Novi Grad. U prošloj poslovnoj godini privrednici u Živinicama su ostvarili prihod od blizu milijardu konvertibilnih maraka. Akumulirana dobit je oko 70 miliona konvertibilnih maraka. Ono što želim istaći jeste trenutno da su Živinice veliko gradilište u kojoj mnogi pravna lica, poslovni subjekti izgrađuju svoje nove proizvodne i uslužne kapacitete. I na nama je obaveza da u narednom periodu pratimo te trendove i nudimo nova rješenja shodno potrebama naših zainteresiranih investitora kako iz Živinica tako i iz drugih gradova i iz inostranstva. U Živinicama su u pripremi još dvije poslovne zone prema Baricama i prema Dubravama. Prostora za napredak i razvoj, kazao je Muhić, ima, te naglasio da se treba nastaviti trenutni način saradnje s privrednicima i da će i dalje tražiti načine ka većem rastu i razvoju privrede u ovoj lokalnoj zajednici.